Domaćin okružnog takmičenja iz biologije bila je osnovna škola Branko Radičević u Gabrovcu. Ovog puta okružno takmičenje iz biologije, 8 škola, 100 učenika. Izuzetna nam je čast da su deca kod nas, jer mi imamo toliko učenika u školi. Tako da je, evo, vidite, sala puna. Pokrovitelj takmičenja i ove godine je gradska opština Palilula. Predsjednik opštine Boban Đunić ističe dobru saradnju opštine sa školom, ali i sa savetom građana Gabrovca. I slobodno mogu da kažem da mi je zadovoljstvo kad god dođem u Gabrovac. Dakle, ovdje su ljudi izuzetno prijatni, znaju šta žele, znaju šta im je potrebno, savet građana radi punom parom, a osnovna škola prati sve te manifestacije. Osnovna škola Branko Radičević u Gabrovcu je pre mjesec dana bila domaćin i opštinskog takmičenja najboljih mladih biologa.